Dobrosusjedski odnosi država Zapadnog Balkana su najznačajniji za približavanje standardima Europske unije. To je poruka upućena sa seminara o dobrosusjedskim odnosima, odnosno otvorenim bilateralnim pitanjima u okviru berlinskog procesa u Sarajevu. Nadamo se da je ovaj sastanak novi impuls za ubrzanje evropskog puta čitavog regiona Zapadnog Balkana, jer pitanje rješavanja otvorenih pitanja je jedan od uvjeta za ubrzanje toga evropskog puta. Evropska unija ima novo rukovodstvo koje je stupilo na dužnost i već je sada jasno da će za novu komisiju Zapadni Balkan biti prioritet narednih godina. Saradnja je važna u mnogim oblastima kao što su transport, povezivost, energija, priznavanje diploma, putovanja i sve oblasti koje direktno utiču na živote ljudi. Ovo je poručeno iz delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Zapadni Balkan predstavlja ključni prioritet u narednim godinama. Vrlo važan stup u našoj suradnji sa svim zemljama Zapadnog Balkana je upravo regionalna suradnja. Ovim sastankom pokrenut je drugi krug poboljšanja bilateralnih odnosa zemalja jugoistočne Europe. Prvi je počeo prije godinu dana sličnim sastankom u Beču. Austrija je posvećena unapređenju odnosa, kao što je zaista posvećena i krajnjem cilju, a to je uvođenje svih zemalja Zapadnog Balkana u Europsku uniju. O bilateralnim problemima održan je sastanak i u Poljskoj, kojim su prisustvovali ministri spoljnih poslova regije, ambasador koordinator samita Zapadnog Balkana 2019, Vjeslav Tarka, poručio je da nema napretka bez rješavanja regionalnih problema.